Sportska nauka, iako relativno mlada disciplina, danas zavrijeđuje pažnju prije svega zbog njene neophodnosti u svijetu vrhunskog sporta, kaže magistar Ivan Vasiljević sa Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje. Dijagnostika u sportu je fundamentalna nauka i ona je pokretač svih vrhunskih rezultata. Svaki ozbiljni sportista, sportski kolektiv, sportski radnik morao bi da koristi neku vrstu dijagnostičkih alata za testiranje i mjerenja, za evaluaciju sportista, za određivanje ciklusa u sportskom treningu i određivanje trenažnih procesa. I to je negdje zaista jedan od najvećih motiva i pokretača koji nam je služio za antropometrijska mjerenja. Rezultati su bili iznad očekivanja. Teško je bilo i zamisliti da ćemo mi na današnji dan imati realizovano preko 3000 vrhunskih sportista, da ćemo zajedno sa populacijom učenika osnovnih i srednjih škola i populacijom studenata imati preko 10.000 realizovanih mjerenja, tako da što se tiče toga i više smo nego ponosni i zadovoljni ostvarenim. U okviru projekta testirani su brojni trofejni kolektivi. Ja ću izdvojiti najtrofejniji reprezentativni kolektiv u Crnoj Gori, to je vaterpolo reprezentacija Crne Gore koja nas je prvo obradovala sticanje crnogorske nezavisnosti 2008. godine kada su postali prvaci Evrope. Sa njima smo napravili i više mjerenja, sa njima mjerenje pravimo u kontinuitetu i posljednja 3 mjeseca da bi imali proces i progresiju samih rezultata. Mjerenja smo realizovali sa našim zlatnim lavicama, rukometnom reprezentacijom Crne Gore ženskom koja je naravno osvojila prvu olimpijsku medalju za Crnu Goru. A također bi izdvojio jedan inostrani kolektiv, to je košarkaški klub Asvel koji je učesnik Euroligije u košarci, koji je tada kada smo ih mjerili trenirao naš bivši selektor i njihov bivši trener Zvezda Mitrović i zaista nosimo jedno prijatno iskustvo o mjerenju sa njima. O tome koja su sve mjerenja vršena Vasiljević kaže. U Centru za dijagnostiku koji egzistira u Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje mi realizujemo određena motorička, morfološka i funkcionalna mjerenja. Što se tiče funkcionalnih mjerenja, mi imamo najsavremeniju aparaturu, elektromiografiju koja procjenjuje, odnosno analizira voluminoznost kod mišića i mišićna vlakna. Kod čovjeka imamo motoričku dijagnostiku, još savremeniju, inovativniju opremu, fotoćelije i tenziometrijsku platformu koja analizira određene segmente snage, preciznu eksplozivnu snagu i brzinu kod čovjeka. I ono što je centar naših dešavanja, odnosno mjerenja, to je morfološka dijagnostika koja se bavi oblikom i građom čovjeka i tjelesnom kompozicijom čovjeka, tako da tu također imamo jedan savremeni instrument koji se naziva bioelektrična impedansa koja radi na principu niske bezbjednosne doze struje koja prolazi kroz čovjeka, koja ne pravi otpor kroz mišićno tkivo, pravi mali izvjestan otpor kroz masno tkivo i kada se ukucaju neki bazični podaci kao što su tjelesna visina, pol i uzrast, dobijamo zaista čitav spektar rezultata kada je u pitanju morfološka dijagnostika kroz mjerenje potkožnih masti, kod mjerenja visceralnih masti. Sportisti imaju mogućnost da vide koliki je to procenat njihovog mišićnog tkiva. Također imaju uvid u procentualne vrijednosti kad je u pitanju voda u tijelu, parametre metabolizma, mineralni sastav kostiju, proteine u tijelu. Zaista ono što je zaista veliko bogatstvo za svakog sportistu, a to je veliki broj podataka kad je u pitanju antropometrija. Pomenimo i to da će početkom septembra biti raspisan konkurs za treći upisni rok, a na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje ima još 5 mjesta na studijskom programu Sportski novinari i treneri, i 15 na programu Fizička kultura i zdravi stilovi života.